Česti neformalni susreti stranačkih lidera u Bosni i Hercegovini pokazuju da institucije ne funkcioniraju punim kapacitetom. Umjesto konkretnih pregovora o tome kako provesti odluku Evropskog suda za ljudska prava u slučaju Sejdić i Finci, politički lideri česte susrete koriste uglavnom za osobnu korist. Navodi se u analizi Međunarodnog instituta za bliskoistočne i balkanske studije. Presuda Sejdić Finci je u ovom trenutku najmanje bitna za te političke lidere, ali je bitna da to bude povod da oni mogu sprovesti te svoje planove. Domaći pravni eksperti također oštro kritiziraju rad vlasti iza zatvorenih vrata. U stvari najviše oni sami potvrđuju koliko im je malo stalo do institucija sistema i koliko u stvari na taj način da zavujišu kompletna institucija sistema. Ustav Bosne i Hercegovine, koji je sastavni dio Dejtonskog mirovnog sporazuma, mora biti promijenjen jer nije u skladu sa Evropskom konvencijom o ljudskim pravima. Evropa ima koncept građanske države u kojoj svi građani moraju imati jednaka prava. Presuda Sejdić i Finci mora se provesti. Ali analitičari upozoravaju da se putem implementacije presude pokušava realizirati novi državno-politički preustroj i da se kozmetičkim izmjenama kojim bi se uklonile diskriminirajuće odredbe prema manjinama u Bosni i Hercegovini na mala vrata pokušava uspostaviti novi poredak. Navode i da bez osiguranja mjesta za predsjednika manjina u državnom predsjedništvu, odnosno mjesta četvrtoga člana predsjedništva, ne bi suštinski bilo rješeno predstavljanje manjina. Rasprave su se iz vijeća ministara i parlamenta preselile u partijske ćelije i političku trgovinu. U promjene ustava nisu uključeni eksperti ustavnog i međunarodnog prava. Presuda Sejdić Finci u stvari traži da se počne odstupati od Dejtonskog modela, da se ovaj ekskluzivitet konstitutivni naroda umanjuje. Međunarodni institut za bliskoistočne i balkanske studije u svojoj analizi upozorava da se rasprave o izmjeni ustava moraju voditi u najvišim zakonodavnim tijelima, a nikako ne na privatnim stranačkim sjelima.